Tema mog predavanja je tehnika i demokratija. Drago mi je što se ponovo vidimo i sve pozdravljam u ovoj školi. Tema je interesantna i nadam se da ćete razumjeti koliki je značaj tehnike u razvoju društva i nauke. Naročito u 21. vijeku pojačan je značaj tehnike i ubrzan značaj tehnike. Dotad se i nije toliko pretpostavljalo da ona toliko brzo mijenja svijet. Utjecala je interesantno i na demokratiju i na ljudska prava. Mnogi se plaše ovih promjena, ali ne bi trebalo, jer demokratiju tehnika samo upotpunjuje, daje nove sadržaje i pojednostavljuje glasanja i druge mogućnosti učešća građana. Ranije se nije smatrao da je tehnika imala ovoliki značaj. Ona se nekad zapostavljala slično kao što se nekad zapostavljala tehnika ili nauka. Išle su odvojeno. Sad, kad su se približile tehnika i nauka, onda se brže primjenjuju naučna ili tehnička saznanja. Skraćuje se vrijeme primjeni. Postoji, znači, jedno viđenje da ljudi koji se bave naukom, tehnikom, rade na svoj način, a oni koji se bave demokratijom ili teorijom demokratije rade na svoj način. Svako približavanje znači brže napredovanje i tehnike i demokratije ili brže prilagođavanje tehnike demokratskim potrebama. Potrebama u smislu glasanja ili učešća građana. Što se tiče savremeni razvoj tehnike ima veliki i sve veći značaj za razvoj demokratije. Naročito je na to utjecalo sredstva za masovno komuniciranje i internet, mobilna telefonija. Korištenje mobilnih telefona koji su prošli veliki put razvoja, jer koristimo sad bezžične telefone i možemo kontaktirati ljude dok su na odmoru, dok su na poslu, dok su u vikendici, kući, stanu i tako dalje, u svako doba, dana i noći. Internet je otvorio mogućnosti povezivanja svijeta i demokratizacije. Izrazito je doprinio demokratizaciji svijeta i povezivanju svijeta, umrežavanju svijeta. Tako da ove promjene olakšavaju funkcionisanje demokratije i čine puno na ujednačavanju demokratije, saznanju o kršenju ljudskih prava ili primjeni ljudskih prava ili nekim dostignućima u toj oblasti, tako da to olakšava i ujednačava svijet globalizacijom, jel, u oblasti ekonomije i kulture, ali i u ovoj sporta i tako dalje, i u ovoj oblasti demokratije i ljudskih prava. Velike šanse se tu otvaraju i velike su mogućnosti. Postoje i oni skeptici koji kritikuju tu, plaše se, znači, plaše se primjene novih tehnologija koje dodatno ubrzavaju promjene u društvu, umjetne inteligencije, ove sredstava komuniciranja, zatim razvoja laptopa, računara, interneta ili mobitela, gdje se postavlja pitanje ugrožava li se ovim razvojem demokratija ili ljudska prava. Jer se sa novim tehnologijama mogu nadzirati ljudi, promjene u društvu, događaje u društvu i tako dalje. Novim tehnologijama satelitskim može se znači posmatrati na daljinu, jel? Šta se događa, ima nekog pomjeranja stanovništva, ratova, zločina i tako dalje, i na osnovu toga mogu se donositi odluke. Znači, tehnologija mnogo pomaže kod identifikacije žrtava i tako dalje. To su neke, eto, pozitivne stvari, ali postoje i oni koji se plaše i boje se
boje se znači da ne dođu u poziciju digitalnog ropstva. Pojam koji se posljednjih godina mnogo koristi, a znači on izaziva neku skepsu kod građana u smislu da će biti nadziran i kontrolisan, da neće plaćati svoje račune novcem već preko mobitela. Sve u svemu kad se gleda to, znači se ljudi više plaše nego što će do toga doći. U ovoj oblasti potrebna je bolja kontrola, bolja kontrola primjene i korištenja tehnike, bolja pravna kontrola, bolja zaštita od hakera koji mogu upadati u kuće, u instalacije, zagrijavati stanove i tako da uključivati televizore, znači proizvesti neke štete, ali sve to znači proizvesti štete za korisnika, za građana, za znači sami korisnici mobitela, laptopa, računara mogu biti hakirani, znači može im se nanijeti štete, ali to je pitanje bolje međunarodne ili nacionalne kontrole i znači na neki način regulisanja te oblasti kako bi se ti neki neželjeni efekti mogli smanjiti. Zato više bi podržavali ovu primjenu nauke i tehnike u oblasti društva i demokratije, jer internet, računari, mobiteli pomogli su da dođe do umrežavanja cijelog svijeta i zajedničkog djelovanja na neke probleme, na primjer, do ekološke probleme, udruživanja u smislu zajedničkog rješavanja. Zatim, nova tehnika je omogućila građanima bolje učešće i aktivnije učešće u smislu izbora, rasprava o nekim temama koje su aktuelne, ekološke ili neke razvojne teme, gdje građani mogu direktno učestvovati, brže se organizovati. Znači, povećava se neka brzina oko glasanja, oko svega, a i dalje postoji znači, ta neka skepsa da se može utjecati na predizborne kampanje, na same izbore, na rezultate izbora i tako dalje. Zato je potrebna bolja regulacija i bolja pravna zaštita, tehnička i tako dalje. U tom smislu se vidi koliko je znači, značajna demokratija, koliko joj odgovara sloboda, na demokratiju narešto su utjecale tržišna ekonomija i znači globalizacija i razvoj ove komunikacijskih sredstava, nove tehnike, novih mreža i tako dalje. Svako na svoj poseban način doprinio je povećanju slobode i razvoj demokratije u svijetu. U 21. vijeku naglo je porastao broj demokratskih država ili sistema gdje bi se reklo da ih ima oko 2/3 u svijetu. Znači za nekih 20 godina koliko je doprinijela globalizacija, internet i ova bežična ili komunikacijska sredstva. Znači tehnologija sama mijenja demokratiju i ona doprinosi i razvoju i ljudskoj slobodi i povećava tu slobodu. Zatim, u samoj ovoj oblasti potrebno je više govoriti o etici, moralu, znači primjeni same nauke, jer oni koji proizvode tehnička sredstva ili bave se naukom, oni više to rade iz humanih neki svoje znatiželje ili nauka ima neku svoju humanu stranu. Primjena u neke civilne, mirnodopske svrhe i primjena nauke u smislu da poboljša životni standard ljudi, uslove života. Umjesto toga, znači da ne bude, da ne dolazi do neke nehumane primjene i u nekim oblastima u kojim ne bi trebalo da se primjeni. A u praksi ima svašta. Zato više cijenimo ljude
koji naglašavaju tu humanu stranu kako bi i nauka i tehnika služile čovjeku, a ne protiv njega. Jel? Sama tehnika osnažuje demokratiju, daje njenu punoću, omogućuje lakše učešće građana od glasanja, rasprava, debata, umrežavanja, znači raznih organizacija, civilnih, nevladnih organizacija i tako dalje, gdje mogu zajedno nastupati i učestvovati u promovisanju, utjecati na javnu politiku ili njenom promovisanju. Znači, utjecati na njenu primjenu ili donošenje javne politike. Zatim, potrebno je formirati demokratski ambijent u kom bi nauka, tehnika napredovale i znači mogle se komotno primjenjivati u nauci. Demokratija će obezbijeti uslove za funkcionisanje demokratije, za funkcionisanje tehnike, za njen razvoj, za inovacije, modernizacije i primjenu. A sama tehnika će svojim izumima, novim rješenjima pomoći razvoj demokratije i bolju zaštitu ljudskih prava. Demokratija se nije protiv tehnike, a ni tehnika nije protiv demokratije. Najbolji su oni znači, koji nađu neko adekvatno rješenje da koriste i jedno i drugo i da se razvija i nauka i tehnika.